Povlačenje predstavnika SNSD-a iz Komisije o parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine štetno je za interes Republike Srpske. Ovu su bojazan izrazili predstavnici Saveza za promjene, te su kolege pozvali da još jednom razmisle o svojim potezima. Bez obzira na razlike u stavovima, iz Saveza za promjene tvrde da svi moraju štititi interese građana Republike Srpske. Nakon što je Nikola Špirić smijenjen sa pozicije predsjedavajuće Komisije za nadzor nad radom OSE, njegove stranačke kolege povukli su se iz svih parlamentarnih komisija i to je smatraju i Saveza za promjene pogubno za Republiku Srpsku. Iz PDP-a upozoravaju da se njihovim napuštanjem smanjuje broj poslanika iz RS-a i povećava mogućnost da ovaj entitet bude preglasan. Opozicioni SNSD zbog ličnih frustracija jer su izgubili kontrolu nad obavještajno-sigurnosnom agencijom BiH dovodi u pitanje poziciju interes Republike Srpske u BiH organima. Predstavnici SDS-a smatraju da bi izvršni komitet SNSD-a trebao ponovo razmotriti ovu odluku. Kažu 10 glasova je neophodno da Republika Srpska ostvari bilo koju odluku na nivou države. Smatram da pitanje rada u institucijama BiH, bilo da se radi o onima koji su sastavili vlast na nivou države ili su opozicija na bilo koji način, da se mi moramo ponašati na način da štitimo interese Republike Srpske i srpskog naroda. Špirićeve postupke u parlamentarnoj komisiji, a zatim i postupke njegove partije, prokomentarisao je i Bojićev stranački kolega Mirko Šarović. Svako je glasan svog mandata. Ja sam slušao i mog uvaženog, evo, jedno vrijeme i kolege i prijatelja Nikole Špirića. Žao mi je zaista da gospodina Špirića, koji se evo tako zdušno bori za narodne interese, u ovih 10-15 godina promijenio je 5 političkih partija, zaradio samo po osnovu plate 1.200.000.000 konvertibilnih maraka, ali ga eto opet neki drugi ne razumiju. Iz SDS-a su dodali da je za srpski narod štetno ponašanje Dodikovog SNSD-a. Podsjetili su da je i ova partija ranije bila opoziciona, te da su uvijek učestvovali u radu i donošenju odluka koje se tiču dobrobiti građana Republike Srpske.